Bivši šef kriznog štaba Srpske autonomne oblasti Krajina, Radoslav Brđanin, kojeg je Haški tribunal osudio na 30 godina zatvora, pušten je na slobodu iz zdravstvenih razloga. Nakon 23 godine provedene u zatvoru, Brđanin je stigao u Banja Luku gdje ga je dočekalo vozilo hitne pomoći. Smješten je u jedinici intenzivne njege na UKC-u Republike Srpske, a detaljnije informacije o njegovom zdravstvenom stanju bit će poznate narednih dana. Brđanin je nakon 23 godine provedene u zatvoru stigao u Banja Luku, gdje ga je dočekalo vozilo hitne pomoći, nakon čega je odmah smješten u jedinicu intenzivne njege Univerzitetskog kliničkog centra Banja Luka. On je primljen u veoma zapuštenom stanju, sa znacima teške iscrpljenosti organizma, sa povišenim upalnim parametrima koji upućuju na sepsu i na osnovu laboratorije uočava se da ima oštećen rad jetre. Dozvolili smo porodice da ga vidi, u stalnom smo kontaktu sa njima, on je smješten u intenzivnu jedinicu gdje se primjenjuju najsavremenije dijagnostičke i terapijske mjere. Brđanin ima status slobodnog čovjeka nakon puštanja na prijevremenu slobodu zbog zdravstvenog stanja, ali za bilo kakvo kretanje van teritorije BiH mora da dobije saglasnost tribunala, to jeste mehanizma. Njegov advokat Novak Lukić potvrdio je da je Brđanin pušten iz humanih razloga i po ubrzanoj proceduri koja podrazumijeva da u nju nije bio uključen niko osim odbrane i suda. Ceo postupak traje oko mjesec dana od kad smo mi pokrenuli, kad smo saznali da postoje razlozi za humanitarno, da ponesemo zahtjev da bude iz humanih razloga pušten. Lukić je dodao da je ovo treći zahtjev koji je podnesen za Brđaninovo puštanje od ispunjavanja uslova od 2/3 izdržane kazne za puštanje na prijevremenu slobodu. Čim je napunio onaj uslov od 2/3, mi smo podneli prvi zahtjev, on je odbijen. On sve je odbio, predsjednik tada je bio sudija Anđelsko, je bio predsjednik. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović izjavila je da nažalost ovo nije jedini slučaj gdje je neko teško obolio, a tek u lošem zdravstvenom stanju mu se dozvoljava da izađe na slobodu iako su neki uslovi stečeni i prije toga. Smatra da je nepravda glavno obilježje sudovanja u BiH, ali i međunarodnih pravosudnih institucija, što je vidljivo i u slučaju Radoslava Brđanina. Očito je jedna unaprijed pripremljena politička slika koja je poslije popunjavanja određenim pravosudnim, da tako kažem, ili sudskim odlukama i presudama. Naravno da su to i nehumani uslovi, nehumani odnosi, nejednak tretman, dakle svih onih koji su trebali da se nađu pred pravosudnim institucijama. Brđanin je bio prvi ministar građevinarstva, saobraćaja i komunalnih djelatnosti Republike Srpske i potpredsjednik vlade Republike Srpske.